Nakon spektakularne pobjede proti Bosni Royal u prvom kolu, košarkaši Slobode u odličnoj atmosferi dočekuju novog rivala. Tako u nedjelju na vrući parket Mejdana dolazi ekipa Student Mostar. No ambicije Mostaraca se povećavaju, dok i Slobode poručuju da će skautingom i dobro odrađenim pripremama spremno dočekati ovog sportskog protivnika. Pobjeda, važno je da pokažemo jednu dozu velike borbenosti i mislim da ovi tuzlanska publika zna to da prepozna i da nagradi. Nama je važno da da guramo mlade igrače i da pobjeđujemo i nismo, nije nam lagan taj zadatak, međutim nikakav alibi ne tražimo, jasno nam je za koga igramo i da, da, da se ove traže pobjede, sve ćemo rada da dođemo do toga. Da će igrači dati sve od sebe, potvrdio i Milivoje Božović koji je proglašen najboljim igračem u duelu sa Bosnom. Upravo on s nestrpljenjem očekuje naredni meč. Kaže, spreman je baš kako su spremni i svi drugi momci i slobode. Studenta također opet, student je odložio, nije imao to prvo kolo sa, sa Igokijom, svi znamo zbog čega, to je opet neka malo težavajuća okolnost, ali znamo cijel njihov roster, znamo sastav studenta, Lak, lakše će biti priprem utakmice i kao što sam rekao na presu, kogoda dolazi u Mejdan, mi smo favoriti, mi moramo to da povedimo što Utakmica između Slobode i Mostarskog studenta igra se u nedjelju sa početkom u 19.30 u dvorani Mejdan.